Srpska badminton reprezentacija osvojila je 4 odličja, po jedno zlatno i srebrno i 2 bronzana na Balkanskom prvenstvu za igrače do 19 godina, koje je od 2. do 4. jula održano u Ankari. Marija Sudimac je zlatna juniorka Balkana, pošto je u finalu savladala domaću takmičarku Bahar Javru sa 2:0. Bahar je u polufinalu pobedila Saru Lončar, kojoj je pripala bronza u ovoj konkurenciji. Pored zlata u ženskom singlu, Sudimčeva je prigrabila i bronzu u ženskom dublu s partnerkom Anđelom Vitman. U ekipnoj konkurenciji naš tim u sastavu Tomić, Jovičić, Petrović, Sudimčeva, Lončareva i Vitmanova stigao je do vicešampionskog mesta, izgubivši u finalu od Turske sa 3:0.